Veliko iznenađenje na domaćoj sceni. Publika je konačno saznala ko će stati rame uz rame sa Ognjenom Amidžićem i voditi novi spektakl na Pinku. Muzičko takmičenje Pinkove zvezde. Reč je o Bojani Lazić, voditeljki koja je već osvojila gledaoce emisijom premijera Vikend specijal. Ona sada dobija još veći izazov, da bude domaćin jednog od najgledanijih formata u regionu. U prvim izjavama Bojana ne krije uzbuđenje. Presrećna sam i uzbuđena što ću biti voditeljka najgledanijeg muzičkog talent takmičenja. Na probama je sve izgledalo svetski, a tek nas čeka pravi spektakl. Snimanja počinju odmah, a publika sa nestrpljenjem očekuje prve epizode iz Šimanovaca. I dok će Ognjen Amidžić biti zadužen za komunikaciju sa žirijem i kandidatima, Bojana donosi svoj prepoznatljiv šarm i energiju direktno pred kamere. Bojana je već godinama deo Pinka, a njena profesionalnost i opušten stil vođenja učinili su je jednim od omiljenih lica ove televizije. Iako je često bila u centru pažnje i zbog privatnog života, sada je jasno da u prvi plan stavlja karijeru i velike projekte. Sve ukazuje da će nova sezona Pinkovih zvezda biti spektakularna, a Bojana Lazić je spremna da zasija kao nikada do sada. Ostaje da vidimo da li će baš ona biti taj faktor koji će učiniti da ovo takmičenje nadmaši sva očekivanja.